Black Horse se konačno nakon 2 godine pauze vraća u proizvodnju industrijskih baterija. Ova pauza nije bila izazvana našom nesposobnošću da prodajemo baterije na tržištu, već isključivo politički razlozi gde je Evropska komisija, nažalost, u jednom momentu uvela sankcije Ruskoj federaciji. Te 2023. godine naš proizvodni asortiman je uključivao 90% plasmana na to tržište i u tom trenutku Black Horse prestaje sa radom. Danas imamo tu sreću i zadovoljstvo da kompanija Rimes Capital iz Beograda kupuje 100% učešća. Trenutno imamo 45 zaposlenih. Plan je da u toku narednih 15 dana da nam se pridruži još 15 ljudi. Do kraja godine očekujemo da imamo blizu 100 zaposlenih. Ukupna investicija za sada samo u opremu i renoviranje postojećih objekta bila je blizu 3,5 miliona evra. Ne moramo vam ni govoriti koliko to značaj ima za privredni ambijent Zapadno-Bačkog okruga, a posebno jedinice lokalne samouprave u Somboru. Ono što se tiče naše industrijske zone i što se tiče segmenta usluga i proizvodnje, nama je suština da broj radnika je takav, da svi budu zadovoljni, da privreda bude izuzetno jaka kao što to geografski položaj Sombora i zaslužuje.